U Istanbulu slave navijači Slovenije, Beograd i Ljubljana. Takođe u centru naše pažnje Ibrahim Muratović, Dušan Hadžinikolić i Marin Veršić. Svako na svom mestu, spremni da nam kažu kako su u Istanbulu, Beogradu i Ljubljani pratili večerašnje finale. Prvo idemo u Tursku. Tamo je sasvim izvesno najaktuelnije i najinteresantnije. Završilo se pre nekoliko minuta. Ibrahim Muratović, Ibro, kako je izgledalo večerašnje finale? Dosta koševa. Šta je na kraju napravilo razliku u korist Slovenije koja je trijumfovala protiv Srbije? Slovenci su sve pobjedili. Sve su pobjedili na Eurobasketu i zasluženo nose kući veliki pehar koji pripada prvaku Evrope. Večeras su imali u svojim redovima ponovo jednog nevjerovatnog Gorana Dragića. Gorana Dragića koji je postigao 35 koševa, koji je jednostavno nosio svoj tim i u tim trenucima Slovenija je zapravo izgledala nepobjedivo, iako se Srbija ozbiljno primicala u više navrata. Srbija je prijetila svih 40 minuta, ali u posljednjim trenucima više živaca, više energije, više smirenosti imali su slovenski košarkaši i zasluženo, kažem, nose titulu prvaka Evrope kući. Prvu titulu prvaka Evrope, eto, nikada do sad nisu bili bolji ni od četvrtog mjesta. Možemo reći da je ovo bila jednostavno slovenski eurobasket, slovensko prvenstvo. Obilježili su ga na sve načine. Evo i večeras u najboljoj petorci završila su dvojica njihovih igrača, Goran Dragić i Luka Dončić, koji je večeras morao napustiti teren 15 minuta prije kraja. Zbog povrede ništa nije mogao pomoći još jedan član najbolje petorke prvenstva Srbiji, Bogdan Bogdanović. Tu su još bili Aleksej Šved i Pau Gasol i oni su upravo izabrani za članove najbolje petorke prvenstva. Kažem, ni Bogdanović sam nije ništa mogao i Slovenija se večeras raduje. Slovenija večeras slavi i ovdje u dvorani, upravo je u toku ceremonija proglašenja najbolje evropske ekipe. Sigurno puno Slovenaca večeras na Bosforu ovdje proslavit će ovu titulu, ali će ipak najviše njih proslaviti titulu u, kako oni vole reći, u svojoj deželi. Ibro, ono što je bilo impresivno, ne gledajući samo sjajan učinak igrača, jeste ponašanje što igrača, što članova stručnog štaba, ali na prvom mestu zaista navijača dve reprezentacije. Stiglo ih je, kao što si rekao, hiljade i iz Srbije i iz Slovenije. Nijedan apsolutno problem nije viđen tokom dana, niti tokom samog meča. Ovo stvarno može biti primjer. Može biti primjer i kako se igrači ponašaju na terenu, ali i kako jedna opuštena, dobro raspoložena sportska publika može bodriti svoje igrače na pravi način. Kako ih može nositi svih 40 minuta. Kako može jednostavno natjerati ih da daju i više od svog maksimuma. Evo, večeras je Goran Dragić, recimo, nakon 35 postignutih koševa, nakon 35 minuta igre, potpuno sagorio. Jednostavno više nije mogao. Morao je otići na klupu u odsudnim momentima. I navijači su večeras došli na svoje. Evropska košarka predstavila nam se u protekle 2,5 sedmice u najljepšem mogućem svjetlu. Ovdje nisu samo puno pokazali, kažem, igrači, već zadaću su jednu zadali i Slovenci, kako se bodri svoja reprezentacija, iako su i navijači Srbije zaista pokušali, iako su bili malobrojniji, pokušali su im parirati, ali večeras Slovenija slavi. Ovo je jednostavno bilo kao da je bilo predodređeno da Slovenija zagospodari košarkaškom Evropom, da se taj fantastični, skromni Goran Dragić sa 31 godinom oprosti od reprezentacije na najljepši mogući način, a da nam Slovenija u izlog da svog novog dragulja Luku Dončića, o kome sada prvi put izvještavamo na velikom takmičenju, ali sigurno u narednih 10 ili 15 godina često ćemo slušati to ime, jer Luka Dončić je budući velikan košarke, ukoliko ga nešto ne spriječi, neke povrede ili nešto drugo, ali jednostavno taj mladić je već sada sa 18 godina pokazao šta je vrhunska košarka i sigurno naredne godine, kada budemo gledali NBA draft, ako bude pozicija broj 1, ne treba razmišljati koje ime, čućemo ime Luke Dončića. Ibrahim Muratović prati finalni duel u Istanbulu, Slovenija, Srbija, 93-85, Slovenci prvi put u istoriji šampioni.